Od početka oktobra u Bijeljini je na snazi novi cjenovnik usluga sanitetskog obezbjeđenja javnih skupova. Odluka je postojala i ranije, ali s obzirom da je usluga komercijalna, u Domu zdravlja Bijeljina kažu da je postojala potreba da ovu oblast precizno definišu. Pošto se ovdje radi o komercijalnoj zdravstvenoj usluzi, nama je primarno ono što ugovaramo sa Fondom zdravstvenog osiguranja i te usluge oko sanitetskog sanitetskog prevoza i ono što moramo, a ovo su usluge koje su takozvane komercijalne. Sofrić ističe da su troškovi sada čak i niži jer se po satu, zavisno od tarife, plaća 30, 50 ili 70 maraka. Do stupanja na snagu ove odluke važila je odluka gdje je sanitetsko obezbeđenje javnog skupa bilo po cijeni od 200 konvertibilnih maraka, s tim da je bila jedinstvena cijena 3 sata. Ovo je samo malo isparcijalizovano. Odlukom su najviše pogođeni sportski klubovi koji za odigravanje utakmica moraju obezbijediti prisustvo ljekara ili saniteta. Ako saberemo sve utakmice koje igramo kuća, njih je 15 godišnje i turnire, sigurno ćemo preko 20 puta godišnje imati potrebu za uslugama. Ako budemo morali da platimo, platit ćemo, ali sigurno nam u ovom trenutku, pored svih nekih finansijskih problema koje imamo, nije trebalo. Zavisno od pravilnika kluba, prisustvo saniteta nije neophodno na svakoj utakmici. Dovoljno je da bude prisutan dežurni ljekar, što je nekima uštedjelo značajna sredstva. U našem pravilniku od Bojkaškog saveza BiH, pošto igramo Premier ligu, striktno piše da je obavezan doktor na utakmici i da je obavezno da se obezbedi jedno dežurno vozilo. Jednostavno da u svakom trenutku, ako se nešto desi na utakmici, imate pomoć stručnog lica. Klubovi i udruženja koji uz zahtjev za sanitetsko obezbjeđenje dostave potvrdu grada u kojoj je naznačeno da troškovi padaju na teret budžeta, nemaju obavezu da plaćaju, ali u resornom odjeljenju nema odvojene budžetske stavke za te namjene.